supotpisnici ugovora bili su član uprave turske kompanije Asim Džengiz i federalni ministar prometa i komunikacija Enver Bjedić. Zadovoljstvo mi predstavlja činjenica da se mi ovde u ovoj sali srećemo sa firmom Čengiz po drugi put, da je kompanija Čengiz potpisala ugovor prije par mjeseci od 115 miliona eura, da je u tome ugovoru uvela jako mnogo domaćih kompanija. Reč je o ugovoru za izgradnju dionice autoputa Suhodol-Tarčin, na kojoj se odvijaju zemljani radovi na tunelima i drugim objektima. Na novoj dionici pak najznačajniji objekat je tunel T2, grabosječ dužine oko 890 metara.